Od naredne nedelje kategorija izbjeglica u Novom Pazaru prestaće da postoji, izjavio je gostujući u emisiji Odgovor koja je na programu večeras u 21:30, član gradskog veća Novog Pazara zadužen za zdravstvo i socijalne pitanja, Ferzije Murić. On je rekao da će se poslednjih 20 izbjegličkih porodica sa boravištem u Novom Pazaru u ponedeljak useliti u nove stanove izgrađene u okviru međudržavnog projekta za zemlje regiona. Također, Murić je istakao da je u toku realizacija nekoliko značajnih projekata u oblasti socijalne zaštite i najavio da su u toku pripreme i za izgradnju socijalnih stanova u naselju Rasadnik. U ponedeljak je planirano useljenje u zgradu koja je završena i to je poslednjih 20 porodica koje treba da reši stambeno pitanje i prema našim anketama i podacima nemamo više izbjeglica sa nerešenim stambenim pitanjem. Dugo je taj proces trajao u celoj Republici, ali eto, kroz taj jedan veliki projekat na nivou države, u stvari to je međudržavni, znači Srbija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora, projekat je vredan više od 500 miliona eura. I Republika Srbija je aktivno u tome učestvovala. Svi gradovi koji su imali potrebu konkurisali su i rešili su te probleme. Koliko izbeglica se useljava u nove stanove i kakav je sad njihov status? Da li postoju vlasnici tih stanova ili... Zgrada ima 20 stanova. Mi smo namjerno napravili dva ulaza, dva bloka. Znači imamo 13 stanova za zakup, otkup i imamo 7 stanova socijalnog stanova. Znači to su one kategorije, uglavnom su to jedan ili dva člana i starije osobe koje nisu u finansijskoj mogućnosti niti da plaćaju zakup, niti da otkupe stan. Tako da oni će potpisati ugovor sa Centrom za socijalni rad, u stvari centar će za njih potpisati ugovor, a 13 porodica potpisuje zakup, otkup, znači počinje na taj način i nakon 6 meseci po zakonu otkupu stanova za izbjeglice, poseban zakon, stiču pravo da kandiduju se, odnosno da podnesu zahtjev da otkupe stan